Poštovani gledaoci, želimo vam dobro večer. Na početku dnevnika Prima mreže vijesti dana. U parlamentu Srpske burna rasprava o nacrtu zakona o željeznicama. Dogovoren kreditni aranžman sa MMF-om u iznosu od 550 miliona konvertibilnih maraka, trećina sredstava Republici Srpskoj. Ministar Đokić u istočnom Sarajevu posjetio preduzeće Mofas, nekadašnji Famos. Univerzitet u istočnom Sarajevu slavi dan i krsnu slavu Ćirila i Metodija. Počela najveća vježba Vojske Srbije, Morava 2016. Francuska policija razbila blokadu rafinerije. Sutra oblačno, povremeno slaba kiša. Narodna skupština Republike Srpske danas je u nastavku 12. sjednice razmatrala nacrt zakona o visokom obrazovanju. Burna rasprava povela se kada je na red došao nacrt zakona o željeznicama Republike Srpske. Ovim nacrtom predviđeno je da se sva željeznička infrastruktura upiše kao javno dobro u svojini Srpske, čiji je upravljač preduzeće Željeznice Republike Srpske. Iz poslaničkog kluba SDS-a navode nagomilani dug od 300 miliona maraka koji premašuje samu vrijednost materijalnih sredstava i opreme Željeznica Republike Srpske. U Željeznicama Republike Srpske vlada haos, vlada politički i stranački diktat, imamo nesposobno poslovodstvo. A ministar saobraćaja Neđo Trnić objašnjava da je ovo zakon koji reguliše željeznički saobraćaj, a ne funkcionisanje i rad preduzeća Željeznice Republike Srpske. U svakom slučaju, ovaj zakon za koji ministar tvrdi da je djelimično usklađen sa evropskim normama, ipak će morati proći javnu raspravu. Postavljene su određene pretpostavke da se mogu uvesti i novi operateri, ali u svakom slučaju vlada Republike Srpske kao vlasnik infrastrukture će voditi računa i o tako tim stvarima da bi mogli zaštititi našeg operatera. Prije nacrta zakona o željeznicama poslanici su razmatrali još jedan nacrt i to zakona o visokom obrazovanju. Njime je predviđen postupak akreditacije visokoškolskih ustanova propisan kao obavezan. Također predviđa se i ukidanje asistenta jer su minimalni uslovi da neko bude izabran ovu funkciju, da bude magistar nauka ili da ima završen master. To je sada problem, recimo ako uzmemo elektrotehnički fakultet u Banja Luci, može da ostane bez asistenata. Treba znati da studenti već u toku studija rade, jer je to prilično tražena struka, rade za puno veću platu nego što je plata asistenta i postavlja se pitanje ko će se baviti magistarskim, odnosno master radom, ukoliko već ima obezbeđenu egzistenciju. Republika Srpska ima svega 8% visoko obrazovanih ljudi, što je ispod svakog minimuma, imajući u vidu evropski prosjek koji iznosi od 18 do 28%. Ono što je zasmetalo poslanicima jeste i mogućnost da na fakultetima predaju profesori do 68 godina, što onemogućava zapošljavanje mlađeg kadra, a posebno su kritikovali angažovanje na domaćim fakultetima penzionisanih predavača iz regiona. Ako na katedri nema niko drugi, onda može. Nego se zalažemo da ako postoji domaći stručnjaci tog profila, onda je nelogično da penzionisani profesor dobija primat iz okruženja, onda je to nekakva vrsta dogovora, a zato naravno postoje i profesori emeritusi koji ne treba da predaju u prvom i drugom, nego u trećem stepenu. Sutra bi se na dnevnom redu trebala naći i sporna tačka o prodaji oko 65% državnog kapitala u rudniku željezne rude Ljubija, koji je ovih dana izazvao veliko negodovanje zaposlenih u ovom rudniku, odnosno preduzeću ArcelorMittal, koji strahuju za 850 radnih mjesta. Predstavnički dom Parlamentarne skupštine Bosne i Hercegovine nije podržao modifikovani prijedlog kluba poslanika SNSD-a da Savjet ministara Bosne i Hercegovine za narednu sjednicu ovog doma dostavi informaciju o jedinstvenom programu obrade podataka popisa stanovništva koji je donio direktor Agencije za statistiku Bosne i Hercegovine Velimir Jukić. Podršku za ovaj prijedlog nisu dali poslanici iz Federacije BiH. Predsjedavajući kluba poslanika SNSD-a Staša Košarac ocijenio je da ne treba dozvoliti da neka od agencija bude iznad Savjeta ministara i Parlamentarne skupštine. Zamjenik predsjedavajućeg Savjeta ministara Bosne i Hercegovine iz Republike Srpske Mirko Šarović kaže da Savjet ministara nema nadležnosti u vezi sa popisom. I mislim da je danas bilo racionalno da na sjednici predstavničkog doma imamo informaciju Savjeta ministara. Očigledno ne postoji politička spremnost u samom Savjetu ministara
da se na ovaj način, na najozbiljniji način, u skladu sa procedurama, o ovom pitanju raspravlja u parlamentu. Neobjašnjivo je, nema argumenta da savjet ministara nije pripremio informaciju i da o tome parlament nije donio svoje mišljenje. Savjet ministara po zakonu nema direktne nadležnosti kada je u pitanju popis stanovništva i zbog toga se ovo pitanje nije našlo na dnevnom redu sjednice savjeta ministara, ali je postojala mogućnost da parlamentarna skupština Bosne i Hercegovine da u zadatak savjetu ministara da podnese izvještaj ili dostavi odgovarajuće informacije. Savjeta Bosne i Hercegovine u Sarajevu dogovoren je kreditni aranžman sa MMF-om u ukupnom iznosu od 550 miliona konvertibilnih maraka na 10 godina. Od ovog iznosa 1/3 pripada Republici Srpskoj. Povlačenje novca traje 3 godine. Grace period je 4,5 godine od povlačenja prve tranše i 6 godina otplate nakon grace perioda. Vođa Islamske vjerske zajednice u Bosni i Hercegovini Husein Kavazović na nedavno održanom skupu u Švajcarskoj održao je skandalozan govor prepun uvreda u kojem je pripadnike srpskog naroda nazvao vlasima. Govoreći o narednim lokalnim izborima, Kavazović je pozvao Bošnjake da se registruju i glasaju u Srebrenici i da ne dopuste da Vlah vlada u Srebrenici. Nećemo halaliti nikome ko bude mogao, a ne bude htio. Svako ko može dati svoj glas, svako ko se može registrovati, svako ko može dozvoliti da Vlah ne vlada u Srebrenici. Nek mu je haram ako to ne učini. To je naše i to ne možemo ostaviti, poručio je Kavazović. Osim priča o imenima kandidata na predstojećim lokalnim izborima, veliku pažnju privlače i moguće koalicije u hercegovačkim opštinama. Provjerili smo ko će s kim u izbornu trku u opštini Nevesinje. SDS i SNSD dvije su najjače stranke u opštini Nevesinje i jedni i drugi traže koalicione partnere. Najviše pažnje i najveća borba bije se oko socijalista i Šešeljevih radikala, koji su do sada bili u koaliciji sa vladajućim SDS-om i davali podršku aktuelnom načelniku Momčilu Šiljegoviću. U Nevesinskom SNSD-u skoro su sigurni da se od oktobra stvari mijenjaju. U toku su naši pregovori sa našim koalicijanim partnerima. Mi se držimo dogovora na nivou Republike sa našom, da kažem, koalicijom koja će zajedno nastupiti na lokalnim izborima u Nevesinju. Ta koalicija se sastoji od SNSD-a, Socijalističke partije i Srpske radikalne stranke dr. Vojislav Šešelj i DNS, s tim da ćemo još pridružiti dvije stranke, dva politička subjekta u narednom vremenu. Nema sad razloga da otkrivam koje su to, biće blagovremeno i mediji obavješteni. I dok SNSD-ovci iz punih usta kažu da imaju podršku socijalista i Šešeljevih radikala, ovi mudro ćute i kažu još uvijek se razmišlja. Jedan od nevesinskih socijalista dobro je i ustoličen. Zamjenik načelnika opštine Nevesinje Momčilo Vukotić kaže da se i dalje vode pregovori i dodaje da ono što je dobro ne treba mijenjati. Još su razgovori u toku, mi imamo utorak izvršni odbor na kome će vjerovatno biti definisano sve. Neki su pominjali vaše ime za ime načelnika? Ne, nema toga ništa. Sigurno neće biti kandidat za načelnika, znači to je sigurno, a o dogovoru ko će praviti, sa kim ćemo izaći na izbore, to ćemo vidjeti u dogovoru sa vrhom partije, to ćemo se dogovoriti. I Šešeljevi radikali imaju svojih funkcionera, ali bi željeli još. Kažu, imat će svoju listu za odbornike, a možda i kandidata za načelnika, ako im ne budu odgovarali ovi iz vladajućih stranaka. Mi imamo odriješene ruke da pregovaramo i sa jednim i sa drugim koalicionim blokom, tako da ćemo razgovarati svima. U slučaju da ne nađemo rješenje, vjerovat ćemo ići sa svojim kandidatom. Moguća lista sa kandidatima za načelnika opštine Nevesinje i dalje je zamršena. Kandidat ispred Saveza za promjene sve je izglednije da će biti aktuelni načelnik Momčilo Šiljegović, koji je na prošlim izborima odnio i ubjedljivu pobjedu. SNSD još nema ime, kažu, čekaju zvaničan stav suprotnog tabora, ali moguća imena još odavno su spremna. Nakon dva neuspjela pokušaja, danas je održana 23. redovna sjednica Skupštine opštine Istočno Novo Sarajevo, na kojoj je usvojen izvještaj o radu načelnika i opštinske uprave
izvještaj o izvršenju budžeta za 2015. godinu i izvještaj o raspodjeli suficita. Nakon duže rasprave, odbornici su usvojili nacrt rebalansa budžeta za 2016. godinu u iznosu od 9 miliona 500.000 maraka. Na današnjoj sjednici dužnosti je razriješen direktor Doma zdravlja Dragan Krstović, a završioca dužnosti imenovan je odbornik Danilo Kujačić. Protekla godina bila je radna, a sve obaveze planirane budžetom su u potpunosti izvršene, rekao je načelnik opštine Istočno Novo Sarajevo Ljubiša Ćosić, podnoseći izvještaj o radu načelnika i opštinske uprave u 2015. godini. Uloženo je oko 2 miliona konvertibilnih maraka za kapitalne projekte poput adaptacije doma zdravlja, izgradnje obdaništa i dječjih igrališta i infrastrukturnih projekata na području opštine Istočno Novo Sarajevo. 14 novih investitora koji grade poslovne i stambene objekte ostvarit će planirani rebalans od 9,5 miliona konvertibilnih maraka, ističe Ćosić. Mislim da smo održali tu ravnotežu između izdvajanja za ovaj potrošački dio opštinske uprave koji je neophodan da bi opština sama po sebi sa svim svojim ustanovama i preduzećima funkcionisala, kao i kapitalni dio, što se u značajnoj mjeri moram da kažem da smo sve obaveze, i to je vidljivo iz izvještaja o izvršenju budžeta prema sportskim klubovima, nevladnim organizacijama, izvršili. Drago mi je da smo u prošloj godini izvršili sve obaveze prema stipendistima. 60 stipendista ove godine potpisali ugovore za novih 60 stipendista. Sredstva koja izdvajamo za podršku pronatalitetnoj politici za svako novorođeno, a od ove godine imamo situaciju da za novorođeno dijete izdvajamo prvo novorođeno 100 maraka, drugo rođeno 200, treće 400, i te obaveze izvršavali, sufinansirali vještačku oplodnju. Tako da mislim da su brojni segmenti društva gdje opštinska uprava djelovala i pokrivala finansijski, o čemu govori osnovni finansijski izvještaj, to izvještaj izvršenja budžeta. Kada je u pitanju nacrt rebalansa sa prvotno planiranih 7,250.000, čini mi se, mi smo se hrabro odlučili da evo već u prvoj polovini ove godine uđemo u rebalans budžeta sa nekih 9,5 miliona, zaista ambiciozno. Međutim, taj investicioni bum, prije svega oblasti građevinarstva, nam daje za pravo i temeljimo svoja finansijska očekivanja u ovom dijelu neporeskih prihoda upravo na tome. Opozicija je nezadovoljna raspodjelom budžetskih sredstava, smatraju da se sredstva dijele neravnomjerno i da se finansiraju samo pojedini sportski klubovi i udruženja. Što se tiče budžeta, izvršenja budžeta za 2015. gdje nam je načelnik prikazao suficit od 40.000 maraka, ja sam uporno izlazio za govornicu dva puta i tražio odgovor od načelnika kako je suficit 40.000 maraka kad je bilo ono što ja znam, sa 31.12. neizmireni obaveza, što znam, 100.000 maraka. I naravno nisam dobio odgovora, što znači da je svaki put, znači svake godine pa i za 2015. friziran budžet, i naravno opet kad će doći ovaj revizor da ustanovi greške u budžetu kao što je ustanovio prošli put, tako dalje. Jednostavno ne zna čovjek, znači šta bi rekao tu, sve što čovjek kaže, načelnik kaže da to nije tako, a na kraju se ispostavi da smo sve bili u pravu. Što se tiče nacrta rebalansa budžeta, to je načelnik napravio malo popularistički, da ostavi utisak kako će budžet biti 9,5 miliona, znate, a onda u tom budžetu u nacrtu vidite 3 miliona i 800.000 ostali prihoda, ne budžetski. Ja uporno pitam koji su to prihodi, koji su prihodi, i onda načelnik kaže pa vi znate, pa ne znam, hoću da tamo piše, u suštini to su prihodi od prodaje zemlje, rente i uređenja, ali neće to da napišu, jel? Što se tiče budžeta, predloga rebalansa budžeta za 2016. godinu, glavna zamjerka Srpske radikalne stranke bila je u tome što se u pojedinim organizacijama, pogotovo kod sportskih klubova, prave razlike, tako da je u prva tri mjeseca ove godine pojedini su isplaćeni za 60-70% planiranog budžeta za 2016. godinu, dok recimo za primjer imamo rukometni klub Slavija koji trenutno ima prvenstvo, imali su i kup natjecanja i trenutno imaju samo isplaćeno 0 konvertibilnih maraka za prva 4 mjeseca. Znači, upozorio sam načelnika opštine, načelnika odjeljenja za financije i budžet i internog revizora da jednostavno to što se radi nije u skladu sa zakonom i da ne mogu na taj način odvajati sportske klubove. Nakon višemjesečne agonije i pokušaja dogovora između dvije opštine oko imenovanja direktora javne zdravstvene ustanove Dom zdravlja Istočno Sarajevo, danas je konačno postignut dogovor. Dužnosti je razriješen Dragan Krstović, a završioca dužnosti direktora Doma zdravlja imenovan je odbornik Danilo Kujačić. Ono što je činjenica, taj direktor po ova osnova je u penziji, on ima 68 godina života, 43 godine staža. Njegov mandat je prestao u novembru mjesecu 2015. godine. Ustanova, a i on sam su kažnjeni od strane Republičke inspekcije.
opština Istočna Liđa koja je takođe vlasnik doma zdravlja do 50%. Oni su davno izvršili ovaj proces razrešenja koji je meni prosto prirodna stvar koja se mora uraditi. Odbornici su usvojili informacije o stanju bezbjednosti, o učenju i vladanju učenika osnovnih i srednjih škola, kao i niz odluka o cijenama građevinskog zemljišta, izvještaje o poslovanju ustanova i preduzeća čiji je osnivač opština Istočno Novo Sarajevo. Ministar industrije, energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić posjetio je danas preduzeće MOFAS u Istočnom Sarajevu i sa rukovodstvom ovog kolektiva razgovarao o planovima preduzeća za naredni period. Preduzeće MOFAS osnovano je prošle godine potpisivanjem ugovora između fabrike FAMOS iz Istočnog Sarajeva i strateških partnera iz Njemačke i Tešnja. Nekadašnji radnici FAMOS-a, sada MOFAS-a, Momir Simanić i Radomir Šehovac, zadovoljni su stanjem u fabrici, kažu posla ima i što je najvažnije, plate su redovne. Preopterećeni smo s poslom, po mom mišljenju trebalo bi još ljudi da se zaposle. Sad je stanje dosta bolje kako je bilo dok je bio FAMOS, pa vidjet ćemo dokle će i... Ministar Đokić istakao je da je vidljivo da u preduzeću MOFAS u Istočnom Sarajevu postoje jasni razvojni planovi za povećanje obima proizvodnje i otvaranje novih radnih mjesta i da je od novembra prošle godine, kada je posjetio ovo preduzeće, vidljiv značajan napredak. Ono što već sada postaje problem i ove opštine, kao i mnogih drugih opština, što nema adekvatnih kadrova koji bi mogli da rade u ovakvoj proizvodnji. Dakle, tu mislimo na metalostrugare, metaloglodače, varioce, bravare i tako dalje. Oni se nedovoljno obrazuju u školama i naprosto sada je problem da nađete adekvatnu radnu snagu. Radnici koji trenutno rade ovdje u MOFAS-u, neki od njih su već blizu penzije i potrebno je razmišljati o novim radnicima. Đokić je naglasio da se sa novim pristupom proizvodnji moraju suočiti svi radnici, jer su to novi zahtjevi i u vezi sa normama i sa kvalitetom. Osjećam optimizam kod radnika, što mi je jako drago, i ovo potvrđuje našu opravdanost u osnovnoj ideji da na ovaj način sačuvamo proizvodnju ove vrste ovdje u Istočnom Sarajevu. I svi oni sumljivci koji su govorili da će ovo propasti, da od ovoga nema ništa, koji su me nastojali ubijediti da od toga odustane, evo tek sada moraju da pognu glavu i da priznaju da smo napravili nešto što vrijedi, što daje rezultate i što će u budućnosti i za one koji su ovdje zaposleni, i za grad Istočno Sarajevo, i za cijelu Republiku Srpsku biti od velikog značaja. Direktor MOFAS-a Branko Kenjić istakao je da je u potpunosti obnovljena proizvodnja na linijama zupčanika, bregastih vratila, radilica, a počela je i proizvodnja na liniji glava cilindra. Kenjić je naveo da MOFAS zapošljava 95 radnika sa prosječnom platom oko 650 maraka. U 2016. godini ostvarena je realizacija nešto više od 2 miliona i 100.000 maraka. Tu su obezbijeđeni polufabrikati za naredna 3 mjeseca proizvodnje. Ugovaramo nove materijale i novu nabavku polufabrikata za naredni period. Pod narudžbom je trenutno oko 750.000 eura, što obezbijeđuje i garantuje da se može ostvariti plan koji je zacrtan za 2016. godinu, a to je nešto više od 6 miliona i 700.000. Direktor njemačke kompanije Paul Berhard Dirkote istakao je da su prije godinu došli u FAMOS sa vizijom da pokrenu proizvodnju i u tome su i uspjeli. Ich glaube, Sie alle können schon sehen. Mislim da ste svi već mogli vidjeti. Dass wir schon einige Verbesserungen erreicht haben hier. Da smo već postigli neko poboljšanje. Wir sind damit aber noch lange nicht am Ende. Nismo ni blizu do kraja. Und sind weiterhin überzeugt, die Fabrik noch weiter nach vorne bringen zu können. Fabrika će dalje biti razvijana i postavljana na jednu vrlo modernu urednu fabriku. Um wirklich wettbewerbsfähig, erfolgreich am Markt. Sigurno će biti svjetski sposobna da na svjetsko tržište agieren zu können. Svim bivšim radnicima FAMOS-a, kada je došlo do transformacije i formiranja novog društva, uvezani radni staž i plaćena otpremnina. Srpska pravoslavna crkva danas slavi svetu braću Ćirila i Metodija, koji su širili hrišćansku vjeru i pismenost među Slovenima. Sveti Ćirilo i Metodije je i krsna slava Univerziteta u Istočnom Sarajevu. U hramu svetog Vasilija Ostroškog obavljeno je lomljenje slavskog kolača, a potom je u amfiteatru Elektrotehničkog fakulteta promovisano 49 doktora nauka.
potpisan je i sporazum o saradnji Univerziteta u Istočnom Sarajevu i Univerziteta iz Kopra. Univerzitet u Istočnom Sarajevu u svom sastavu ima 15 fakulteta i 2 akademije umjetnosti. Univerzitet u Istočnom Sarajevu u proteklih 24 godine bilježio je konstantan napredak. Izgrađeni su novi objekti, laboratorije, a povećavao se i broj stalno zaposlenih profesora i mladih asistenata koji su ovdje doktorirali i postali ugledni profesori, izjavio je rektor Radoslav Grujić. Posebno je ponosan, kaže, na broj međunarodnih projekata koji su odobreni Univerzitetu u Istočnom Sarajevu. Od 25% od apliciranih međunarodnih projekata je odobreno i realizuje se u 2015. godini, što je daleko iznad evropskog prosjeka i vjerovatno među najboljim u ovom našem regionu. Znači, to je znak ozbiljnosti i kvaliteta naših profesora, naših istraživača, koji i za međunarodne projekte pišu kvalitetne aplikacije i ti projekti se odobravaju. Grujić je napomenuo da će uskoro biti useljiva zgrada Bogoslavskog fakulteta i podsjetio da je univerzitet pružio pomoć resornom ministarstvu u izgradnji studentskih domova na Palama i u Foči. Kao strateške ciljeve u narednih 5 godina Grujić je naveo modernizaciju nastavnih planova i programa, poboljšanje naučno-istraživačkog rada i produžetak akreditacije koja ističe naredne godine. Na Univerzitetu u Istočnom Sarajevu danas je promovisano 49 doktora nauka. Rektor Grujić potpisao je sa rektorom Univerziteta u Kopru, Draganom Marušićem, ugovor o saradnji dva univerziteta. Saradnja naša će biti na svim područjima koje pokriva naš univerzitet i vaš univerzitet, a pogotovo počet ćemo mi na matematike dosta raditi, pedagoški fakultet i ekonomski fakultet i nadam se i turizam. To je to, prilike. Povodom obilježavanja 24 godine od osnivanja Univerziteta u Istočnom Sarajevu održana je i svečana akademija, kojoj su prisustvovali predstavnici vlasti Republike Srpske i Bosne i Hercegovine te rektori desetak svjetskih univerziteta. U Istočnom Sarajevu sinoć je počela druga međunarodna konferencija Srpske pravoslavne omladine pod nazivom Samo sloga Srbina spasava, čiji je cilj da se mladi kroz različite aktivnosti bolje upoznaju sa duhovnim i kulturnim nasljeđem svog naroda, da usvoje nova znanja i shvate važnost da svako ima pojedinačnu ulogu i odgovornost u očuvanju kulturnog i duhovnog identiteta. Konferencija traje do 28. maja. Srpski jezik je zapostavljen, istorija se zaboravlja, a novi kulturni obrasci dovode do zanemarivanja sopstvene kulture i nasljeđa. Stoga je potrebno čuvati sve nosioce srpskog duhovnog i kulturnog identiteta. Poruka je sa otvaranja druge međunarodne konferencije Srpske pravoslavne omladine pod nazivom Samo sloga Srbina spasava. Poruka ovog sabranja, ove konferencije o mladini naše jeste da treba da čuvamo sve one nosioce našeg duhovnog i kulturnog identiteta, dakle sve ono što nas čini jedinstvenim i posebnim odnosom na druge narode, kako bi uspjeli da opstanimo kao jedinstveni cjelovit narod. Cilj konferencije je da okupi pravoslavnu omladinu iz različitih dijelova Bosne i Hercegovine i regiona. Mi bismo željeli da se mladi prije svega upoznaju između sebe, da ostvare na neki način saradnju, jer primijetili smo da nekako je malo programa i projekata gdje mladi pravoslavci mogu da sarađuju, da se druže i evo ovo je jedinstvena prilika za sve njih da pošaljemo poruku na neki način jedinstva između svih nas, jer je to ono zaista što nam je potrebno i na čemu svi treba da radimo, a posebno crkva koja je organizator ove konferencije. Na konferenciji učestvuje oko 30 učesnika iz Srpske i Srbije koji će imati priliku da posjete kulturne i vjerske znamenitosti u Sarajevu, Istočnom Sarajevu, Foči i Višegradu, te slušaju predavanja eminentnih profesora iz Bosne i Hercegovine i regiona i sveštenstva Srpske pravoslavne crkve. Ja i kolega Bojan Mićanović smo ovdje zajedno došli da upriličimo ovaj jedan događaj koji je jako važan za skup pravoslavne omladine, za srpski narod, da vidimo malo, da poznamo druge ljude, da malo porazgovaramo o našoj vjeri. Kao i prošle godine, ovdje sam s ciljem da nešto naučim i da se povežem sa mladim ljudima koji su, kao i ja, pravoslavni, nacionalni, koji vole svoj narod i vole svoju vjeru.
Organizator konferencije je Srpska pravoslavna crkvena opština Novosarajevska u istočnom Novom Sarajevu. Konferencija koja traje do 28. maja održava se pod pokroviteljstvom Ministarstva inostranih poslova Srbije, Uprave za saradnju s dijasporom i Srbima u regionu grada Istočno Sarajevo i Sekretarijata za vjere Republike Srpske. Povodom praznika Ćirila i Metodija u Bijeljini je sinoć održana manifestacija Dani Ćirilice. Gradski odbor Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta posvetio je veče ćiriličnom pismu. Pozdravnim slovom o Ćirilu, recitalom svih 30 Ćirilice, predstavili su se bijeljinski osnovci, a nastupio je hor Mala Srbadija. Dodijeljene su i nagrade za literarno stvaralaštvo učenicima osnovnih škola. Ćirilica je zaštitni znak srpskog naroda, najuniverzalnije pismo koje je, nažalost, sve više biva zanemareno. Ovo je istakla predsjednica Bijeljinske podružnice Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta Dušanka Novaković. Kao narod nismo dovoljno svjesni, stabilni i ne shvatamo da je najvažnije pitanje zapravo pitanje identiteta, napominje Novakovićeva. Ćirilica je danas jako ugrožena, ali ne od drugih. Niko nama više ne zabranjuje ćirilicu, ali je najteži problem u našim glavama. Dakle, ćirilica je pitanje nad svim pitanjima. Ćirilica je pitanje koje bi trebalo da je, ne da brinemo, mi ne bi trebalo da brinemo o ćirilici. Dovoljno bi bilo da svi pišemo ćirilicom i ona je odbranjena. Znači, nema tu neke posebne mudrosti. Zalud sva mudrost i sve znanje ovoga svijeta ukoliko pismo svoje izgubimo. Mada, za nas je ćirilica više od pisma. Ona je naš zaštitni znak, kaže Novaković. Osim na republičkim institucijama, ona ističe da je odgovornost za očuvanje jezika i pisma na nama samima, sa akcentom na mlade naraštaje. Koliko vole svoje roditelje, toliko treba da vole ćirilicu. Dakle, ja sam im profesor, treba da me poštuju, a majku, oca treba da vole. E, upravo tako, i sva pisma druga treba da vole. Neka nauče kineski, ako mogu, ako imaju snage, ali i japanski, i kineski, i grčko pismo, ali ćirilicu treba voljeti. Sinoć je ujedno predstavljena knjiga O nebesimo snohvatice Petra Milatovića Ostroškog i dodijeljene su nagrade prema ranije raspisanom konkursu o temi Ćirilica je moj zaštitni znak. Pisali smo slova ćirilice, pisali smo poslovice čije svako početno slovo počinje slovom iz azbuke. Osvojili smo prvu nagradu i za to je najviše zaslužena naša razrednica Anka Todorović. Pisao sam o zaveštanju jezika Stefan Nemanje, književnik je bio Mile Medić. Čuvajte čedo moje jezika o zemlju i tako. Iz Srpskog prosvjetnog i kulturnog društva Prosvjeta napominju još da se na osnovu natpisa u gradu može zaključiti koliko je ovo pismo zapostavljeno. Zato će Prosvjeta ostati pri namjeri da svaku novootvorenu radnju sa ćiriličnim natpisom ili onu koja naziv promijeni u ćirilični nagrade. Na osnovu naređenja predsjednika Srbije i odobrenja ministra odbrane počela je velika komandno-taktička vježba snaga Vojske Srbije za reagovanje pod nazivom Morava 2016, saopštilo je danas Ministarstvo odbrane. Vježbom će biti obuhvaćeni operativni kapaciteti kopnene i vazduhoplovne komponente Vojske Srbije, a u planu je da učestvuje i određeni broj lica iz rezervnog sastava i jedinice radne obaveze. Tokom višednevnih aktivnosti na teritoriji u vazdušnom prostoru i na unutrašnjim plovnim putevima provjeravaće se sposobnosti snaga Vojske Srbije da planiraju i vode operacije odgovora na krizu u uslovima kakvi se mogu očekivati u stvarnoj situaciji. Mandatar za sastav vlade Aleksandar Vučić izjavio je danas da će SNS početkom sljedeće sedmice uputiti poziv svima koji su otvoreni za razgovor o budućnosti Srbije, što ne znači da će sa svima praviti koaliciju. Vučić je rekao da želi da napravi tim ljudi koji neće praviti nikakve kalkulacije, ni političke ni partijske, već koji su spremni da predano rješavaju probleme u Srbiji. Vučić je najavio i da će biti značajnih promjena u načinu funkcionisanja vlade Srbije. Reći ću vam da ćemo jedanput najmanje u 2 mjeseca po 7 dana vladu da premestimo
i to će prvi slučaj biti sa Nišem. Kao predsednik vlade provešću 7 dana u Nišu i obići i Pčinjski, Jablanički, Nišavski okrug. Boraviću u kasarni da ne bih pravio dodatne troškove hotelske bilo kome, dakle zajedno sa ključnim ministrima. 7 dana primaću građane, a odvojiću jedanput nedeljno od 5 ujutru do 8 ujutru primaću građane sve koji žele prijem u vladi. Lično ću da ih primam, da bih posle toga od 8 sati mogao da se posvetim svim drugim dnevnim obavezama. Želim da budemo mnogo bliži običnim ljudima, želim da ti obični ljudi vide da se svakodnevno borimo za njihove interese. A predsednik Skupštine Srbije Maja Gojković izjavila je danas da se još ne zna tačan datum održavanja konstitutivne sjednice parlamenta, ali da će biti održana u zakonskom roku do 4. juna. Tačan datum još uvek nemam. U petak imamo, kao što znate, govorim u ime Srpske napredne stranke, ovoga puta imamo naš kongres. Nakon toga će svakako doći do konsultacija sa Aleksandrom Vučićem, koji je juče dobio zvanično mandat od predsednika države, gospodina Tomislava Nikolića, sa šefovima svih poslaničkih grupa koji su sada u procesu formiranja i obaveštavanja Skupštine ko će biti šefovi poslaničkih grupa i dolazi do zakazivanja. Znači, to je zaista vrlo kratak rok. Drugog je zakazana Skupština autonomne pokrajine Vojvodine i eto tu negde u tim datumima ću se i ja kretati. Naravno, ne zavisi od moje volje, nego od šireg dogovora. Orkansko nevrijeme sa grmljavinom i vjetrom koji podsjeća na tornado zahvatio je danas Jagodinu i Pomoravlje i na pojedinim mjestima napravio veliku materijalnu štetu. Nevrijeme je počelo oko 13 časova, a vrtlog kakav nastaje kod takozvanih nestabilnih oluja trajao je oko 15 minuta, prenose beogradski mediji. Prema informacijama sa terena u jagodinskom naselju Dragocvet, vjetar je pomjerao automobile, čupao drveće i ostavio pustoš na biljnim kulturama. Iz svijeta, francuska policija razbila je upotrebom vodenog topa i suzavca blokadu rafinerije Fos-sur-Mer u Marseju, koju su postavili radnici u okviru demonstracija protiv planirane reforme zakona o radu, rekao je zvaničnik sindikata. Policijska operacija sprovedena je noćas nakon što su vlasti upozorile da se ne ometaju isporuke goriva i da to neće biti dugo tolerisano. Administracija predsjednika François Hollande i sindikat CGT su u velikom sporu. Sindikat pokušava da pojača radnički protest štrajkovima i demonstracijama u lukama, rafinerijama i željeznici. Emmanuel Lepin iz sindikata CGT rekao je da je oko 40 autobusa sa policajcima učestvovalo u akciji nasilja bez presedana. Sindikat navodi da su se protesti proširili na svih 8 rafinerija u Francuskoj i da je proizvodnja umanjena za najmanje 50%. U proteste su se uključili ljekari, vozači kamiona i ostali demonstranti koji danima onemogućavaju isporuke goriva. To je pokrenulo paniku zbog moguće nestašice na stotinama benzinskih stanica. Vlasti tvrde da postoje dovoljne zalihe goriva da se prevaziđe period protesta, ali je kompanija Total saopštila ranije ove sedmice da su stotine od 2200 njenih stanica djelimično ili potpuno ostale bez goriva. Austrijska vlada desnog centra uzdrmana predsjedničkim izborima na kojima je umalo pobjedio kandidat ultradesnice obećala je danas da će uvesti nove mjere u vezi sa licima koji traže azil i da će povećati bezbjednost kako bi ponovo stekla povjerenje građana. Kandidat slobodarske stranke Norbert Hofer izgubio je od nezavisnog kandidata Aleksandera van der Belena za samo 1% glasova. Austrijski kancelar Christian Kern rekao je danas da je pouka izvučena i da će protest koji su pokazali građani biti ozbiljno shvaćen. On je dodao da izolacija Nacionalizam i euroskepticizam nisu opcije za Austriju čija se ekonomija oslanja na izvoz. Rekao je da su zapošljavanje i smanjenje birokratije ostali prioriteti, ali da je prerano da se iznose detalji.
Predsjednik Sjedinjenih Američkih Država Barack Obama pozvao je danas Vijetnam da poštuje slobodu govora, medija, udruživanja i protestovanja, kao što je upisano u ustavu ove zemlje. Obama je tokom posjete ovoj zemlji rekao da Vijetnam ne treba da se plaši da podrži ta prava i da će time pojačati svoju stabilnost. Američki predsjednik je dodao da su države uspješnije kada se ta prava poštuju, prenio je AP. Obama je u obraćanju vijetnamskom narodu rekao da se zalaže za ratifikaciju sporazuma 12 država o slobodnoj trgovini i dodao da će se time smanjiti zavisnost od jednog partnera i proširiti veze sa više država, uključujući i Sjedinjene Američke Države. Obama je rekao da je poboljšanje odnosa Sjedinjenih Američkih Država i Vijetnama, nekadašnjih ratnih neprijatelja, lekcija za čitav svijet i naglasio da se dogodilo nezamislivo, da su Vijetnam i Sjedinjene Američke Države partneri u odnosu koji stalno napreduje. Obama je jučer objavio odluku o ukidanju embarga na prodaju oružja Vijetnamu, kako bi podstakao razvoj ekonomskih i bezbjednosnih veza dvije države. Putnički avion kompanije Egypt Air, koji je pao u Sredozemno more, nije pravio zaokrete prije nego što je nestao, rekao je egipatski zvaničnik. Avion Airbus A320 na letu iz Pariza prema Kairu sa 66 ljudi i članova posade nestao je sa radara u jutarnjim satima u četvrtak 19. maja. Visoki zvaničnik egipatske avijacije Ehab Azmi izjavio je da nije bilo neuobičajenih manevara, prenio je BBC. Azmi je rekao da je avion letio na normalnoj visini od 11.280 metara i potom nestao sa radara. U međuvremenu pronađeni su neki ostaci aviona. Grčki ministar odbrane Panos Kamenos rekao je ranije da je avion napravio zaokret od 90 stepeni ulijevo, a potom okret od 360 stepeni udesno prije nego što je pao. Egypt Air za sada nije zvanično komentarisao posljednje manevre aviona, a razlike u navodima egipatskih i grčkih zvaničnika nisu objašnjene. Dnevnik je završen. Želimo vam ugodno večer uz naš program. U parlamentu Srpske burna rasprava o nacrtu zakona o željeznicama. Dogovoren kreditni aranžman sa MMF-om u iznosu od 550 miliona konvertibilnih maraka, trećina sredstava Republici Srpskoj. Ministar Đokić u istočnom Sarajevu posjetio preduzeće Mofas, nekadašnji Famos. Univerzitet u istočnom Sarajevu slavi dan i krsnu slavu Ćirila i Metodija. Počela najveća vježba Vojske Srbije, Morava 2016. Francuska policija razbila blokadu rafinerije. Sutra oblačno, povremeno slaba kiša.